Dobro veče, gledate Vesti, ja sam Ivana Subotić, na početku pregled najvažnijih informacija. Moderna saobraćajnica u Lugovima za oko 4 meseca, rekonstrukcija ulice Aleksandra Savića je jedna od najskupljih i najvažnijih investicija u putnu infrastrukturu Čačka u ovom trenutku. Milanovac dobija nova mesta za parkiranje. 20 godina početka NATO bombardovanja obeleženo u Čačku i Milanovcu. Košarkaši borca stali u polufinalu play-offa ABA2 lige, poraženi kod kuće u revanšu sa Primorskom 69-73. I fudbaleri borca izgubili na domaćem terenu od Rajala minimalnim rezultatom. Sutra zahlađenje, u Čačku maksimalno 10 stepeni. Jedna od najskupljih i najznačajnijih investicija u putnu infrastrukturu u Čačku trenutno se realizuje u ulici Aleksandra Savića u Lugovima. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave i javnih preduzeća danas je u ovoj mesnoj zajednici objasnio koliki benefit će imati naš grad zahvaljujući rekonstrukciji ove saobraćajnice. Prema njegovim rečima, vrednost investicije je 65 miliona dinara, a u protekle dve godine ukupno je oko 200 miliona uloženo u sanaciju ove i svih okolnih saobraćajnica. Za oko 4 meseca meštani Lugova bi trebalo da imaju modernu saobraćajnicu. Nastavak rekonstrukcije ulice Aleksandra Savića je u toku, nakon što su se stekli tehnički i finansijski uslovi s obzirom na veliku vrednost ove investicije, koja podrazumeva i izgradnju trotoara i kišnog kolektora kroz sredinu kolovozne konstrukcije. Očekuje se potpuna revitalizacija saobraćajnice, koja košta 65 miliona dinara, koje je obezbedila Republika preko preduzeća Putevi Srbije. Kompletnu kišnu kanalizaciju, 1100 metara dužine, od Fi 1400 do Fi 700 na samom vrhu, dakle sa slivnicima bočnim, kolovoz 6 metara širine, trotor sa leve strane gledajući ka Kamenom mostu, u Behatonu, dakle kompletna saobraćajnica će biti u punom profilu. S obzirom na to da se završetak rekonstrukcije ove vitalne saobraćajnice očekuje za oko 4 meseca, meštani Lugova će napokon imati funkcionalni kolovoz koji će rešiti i njihove dugogodišnje probleme. Realizacijom ovog velikog i veoma važnog projekta konačno će se rešiti plavljenje naselja. Dobit ćemo modernu saobraćajnicu sa pešačkom stazom, zaštitnom ogradom, autobuskim stajalištima. Lugovi će postati moderna gradska sredina. U protekle dve godine rekonstruisane su i druge značajne saobraćajnice, zahvaljujući čemu Čačak dobija potpuno renoviranu putnu infrastrukturu u ovom delu grada. Ukupna vrednost radova je oko 200 miliona dinara, od čega je grad Čačak učestvovao sa 5, Kancelarija za javna ulaganja sa 25, a ostalih oko 170 miliona dinara obezbedila je Republika preko preduzeća Putevi Srbije. Ono što takođe Kancelarija i finansirala i nastavak tog kanala do Kamenog mosta, a Putevi Srbije, pored ove deonice i samo Kamenog mosta, ulice 503, 505, kompletnu ulicu Vidosava Kolakovića, Slavka Krupeža, Radovana Jovanovića, spajanje Prijevorskog Trgušanskog puta, dakle zatvaramo jedan prsten od nekih 8,5 kilometara. Gradonačelniku Čačka Milunu Todoroviću je predsednik mesne zajednice Lugovi Radenko Lazić danas uručio i plaketu počasnog meštanina Lugova. Danas usvojenim odlukama na Milanovačkom opštinskom veću odobreno je javnom preduzeću za izgradnju da uredi prostor za dodatna parkirališta iznad zelene pijace. Ovo preduzeće počelo je uklanjanje starog stambenog objekta u ulici Miloša Velikog, kako bi bio obezbeđen prilaz za budući dvoetažni javni parking iza Doma kulture. Javno preduzeće za izgradnju opštine Gornji Milanovac, u okviru kojeg posluje parking servis za gradsko područje, od danas ima zeleno svetlo da samostalno održava, popravlja i iscrtava signalizaciju na postojećim parking mestima, ali i da poveća njihov broj uređenjem javnog parkinga na opštinskoj parceli iza Maksi trgovine. Onda se sad iznad Maksija gradi nova zgrada za stanovanje, ispod Maksija se gradi jedna poslovna zgrada, tako da će trebati novih parking mesta i mi sa ovom odlukom, pored toga što dajemo javnom preduzeću za izgradnju na korišćenje postojeća sva parking mesta, radi rekonstrukcije dajemo i jednu novu lokaciju kako bi mogli dodatni parkinzi da se urade zbog potrebe naših građana.
Šta se događa, u kojoj fazi uklanjanje objekta u Miloša Velikog kada je u pitanju prilaz, odnosno ulaz za budući novi parking i za Doma kulture? Vidimo da se jedan deo tog dvorišta, te stare kuće, već iskrčio. Je li to počelo njeno rušenje ili... Da, javno preduzeće za izgradnju je dobilo nalog od opštinske uprave da ukloni kuću koju je opština pribavila u vlasništvo kako bismo napravili dodatan parking prostor u samom centru grada. Prva faza jeste uklanjanje samog objekta koje je već počelo. Ja se nadam da u narednih mjesec dana taj objekat uklonimo i da realizujemo projekat novog parkiranja. Onda će biti parkiranje na dva nivoa. Imaćemo jedan deo gore starog igrališta koje je bilo za potrebe parkiranja i imaćemo novi prostor koji se nalazi, gde se u stvari nalazi sadašnja kuća koja će biti porušena. Ukupno 18 parcela odlukom veća predato je na korišćenje i upravljanje parking servisu javnog preduzeća za izgradnju. Time je skraćen i pojednostavljen postupak dobijanja saglasnosti za investicione i tekuće radove na njihovom održavanju. Do sada je u takvim slučajevima o planovima i dozvolama za poslove na samim parkiralištima odlučivala opštinska uprava. Za poslednjih 35 godina, koliko se uredno vode evidencije o svim požarima, na području okruga ljudi više stradaju na otvorenom prostoru nego u objektima, uključujući industriju, izjavio danas načelnik štaba za vanredne situacije Moravičkog okruga Dragiša Broćić, nakon sednice na kojoj je usvojen operativni plan sprovođenja preventivnih mera zaštite od požara. U narednom periodu ove službe će sprovesti akciju deljenja letaka, pogotovo na seoskom području, kako bi građane još jednom podsjetili na opasnosti do kojih može doći prilikom paljenja niskog rastinja i otpada. Zaključak sednice Okružnog štaba za vanredne situacije Moravičkog upravnog okruga je da požare na otvorenom najčešće izazivaju stariji ljudi koji nisu u snazi da ih savladaju, a sa najmanjim vetrom pretvaraju se u događaj koji se ne mogu iskontrolisati. Na sednici je usvojen operativni plan preventivnih mera požara na otvorenom, čiji je glavni cilj edukacija stanovništva o posljedicama ovakvih događaja. U ovom operativnom planu ima ukupno 20 aktivnosti koje treba sprovesti od strane različitih subjekata u sistemu zaštite i spasavanja. Najveći broj tih aktivnosti se odnosi na jedinice lokalnih samouprava, na grad Čačak i opštine Gornji Milanovac, Lučani i Ivanjica, koje po zakonu i jesu najodgovornije za sprovođenje mera koje se odnose na zaštitu stanovništva kako od elementarnih nepogoda, tako i od požara, bez obzira na kom mesto oni nastaju. Prema Broćićevim rečima, planom su predviđeni rokovi koje bi trebalo ispoštovati, kako bi se svi na vreme pripremili za predstojeću letnju sezonu. Izrazio je nadu da se neće ponoviti 2012. godina, kada je zabeležen rekordan broj požara i kada je bio četvrti najveći požar u Srbiji te godine u Čačku, gde je nastala ogromna šteta. Ako se svi dobro pripreme, smatra da će se u narednim godinama smanjiti broj požara na otvorenom. Načelnik štaba za vanredne situacije u Čačku, Bratislav Zečević, kaže da je u saradnji sa komunalnom policijom započeto deljenje letaka i upozoravanje stanovništva na opasnost od paljenja vatre na otvorenom. Ja bih i pored toga naglasio da stvarno građani treba se suzdrže od paljenja niskog rastinja, jer evo mi smo pre neka 3-4 dana imali da preko 2 hektara je u Ševecima gorelo šume. I za zajedničkom akcijom vatrogasno-spasilačke jedinice Čačak i jedinice civilne zaštite opšte namjene mi smo uspeli da lokalizujemo i ugasimo taj požar. Građani bi trebali da se suzdržavaju, neka skupe na gumilu, to će vremenom samo istruliti. Načelnik Moravičkog upravnog okruga Slobodan Jolović podsjetio je da je prošle sedmice donet zaključak kojim se preporučuje gradu Čačku i opštinama Gornji Milanovac, Ivanjica i Lučani da pokrenu široku akciju sa ciljem boljeg organizovanja poslova na unapređenju zaštite životne sredine, posebno u delu komunalne higijene. Naša javna preduzeća na području okruga u najvećem delu su fokusirana na gradske sredine i naseljena mesta, dok nam ostaje onaj deo seoskog stanovništva nedovoljno pokriven, što nedovoljnom organizacijom samih javnih preduzeća u lokalnoj samoupravi, ali u najvećem delu zbog neodgovornog ponašanja naših sugrađana. Loženje vatre i ispaljivanje suve vegetacije, korova, niskog rastinja i smeća na otvorenom prostoru je zabranjeno, a pored prekršene odgovornosti predviđene su i kazne protiv onih koji su na ovaj način izazvali požar.
Povodom obeležavanja 20 godina od početka NATO agresije nad Saveznom Republikom Jugoslavijom u Čačku je juče održano opelo i položeni venci na spomenik žrtvama ratova od 1991. do 1999. godine i NATO bombardovanja. Nakon toga u prepunoj sali Doma kulture održana je svečana akademija sa koje je poručeno da Srbija nikada neće da zaboravi strašan zločin koji je tada bez odobrenja Ujedinjenih nacija zadesio našu zemlju. Na području sve četiri opštine Moravičkog okruga, Čačka, Gornjeg Milanovca, Ivanjice i Lučana, u napadima su pre 20 godina ranjene 22 osobe. Za vreme NATO bombardovanja 18 vojnika iz Čačka je poginulo na Kosovu, a 52 su ranjena. Parastosom i polaganje venaca kraj spomenika žrtvama rata od 1991. do 1999. i NATO bombardovanja, u Čačku je obeleženo 20 godina od početka NATO agresije. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović poručio je da niti možemo, niti smemo da zaboravimo ono što se dogodilo pre dve decenije. Pamtimo i danas 20 godina i bombardovanje našeg Čačka i velike žrtve i velikog razaranja. Popravili smo mi remontni zavod i slobodu i mehanizaciju i sve kuće i domove koje su porušeni, ali životi koji su otišli u nepovrat na oltar otadžbine nikada neće biti vraćeni. Vence su položili i načelnik Moravičkog upravnog okruga Slobodan Jolović, predstavnici vojske, policije, udruženje građana i pojedinci. Čačak je tokom 78 dana i noći pretrpeo ljudske žrtve i ogromnu materijalnu štetu. Ja sam 25. aprila 1999. godine poslat na izvršenje posebnih bezbednosnih zadataka na prostor Kosova i Metohije, odnosno Kosovsku Mitrovicu, na dužnost pomoćnik komandanta odreda policije. Inače sam dole proveo 7 dana i 2. maja 1999. sam teško ranjen od strane NATO alijanse prilikom bombardovanja zgrade SUP-a u Kosovskoj Mitrovici. Tada sam pretrpeo teške telesne povrede, navešću samo fraktura lobanje i dalje ne bih želeo uopšte da pričam o drugim povredama koje su bile mnogobrojne. Nakon opele i polaganje venaca, u Domu kulture održana je svečana akademija. Platili smo visoku cenu zbog grešaka u prošlosti, pogrešnih saveza koje smo pravili, ratova koje smo vodili, revolucija, unutrašnjih podela, zbog pogrešnih država koje smo stvarali na krilima našom krvlju ispisanih pobeda, lažnog bratstva i jedinstva u koje smo verovali, pogrešnih političkih odluka koje smo donosili. Na tim greškama moramo učiti kako bi budućim generacijama omogućili da žive u miru i srećnoj budućnosti. Prvi napad na Čačak 99. godine dogodio se 25. marta, gađanjem aerodroma Lađevci, kada je u selu Katrga oštećen jedan broj objekata. Tokom bombardovanja Čačka oštećeni su ili potpuno uništeni televizijski predajnik na planini Ovčar, kompanije Sloboda CER, tehničko-remontni zavod, Naftagas, Litopapir, 1. oktobar. Stradali su i objekti bolnice, vrtića, škole, brojne porodične kuće, pojedine crkve, kao i jezdinsko i pridvoričko groblje. Čačak je bio na udaru 11 puta, a u tim napadima je poginulo 6 osoba. Ukupno 12 privrednih i vojnih objekata gađano je 38 puta sa oko 220 projektila, dok je na 34 sela bačeno više od 70. Najviše projektila palo je na području Čačka 120, Lučana više od 80, Ivanjice 60 i Gornjeg Milanovca oko 25 projektila. Pre dolaska današnjeg predsednika Aleksandra Vučića, niko nije smeo ili nije hteo da govori o tome, rekao je prvi čovek Milanovačke lokalne samouprave Dejan Kovačević na jučerašnjoj komemoraciji povodom dve decenije od NATO napada na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Tek sada, dodao je on, počeli smo javno da govorimo o tome, da istražujemo koje su posledice NATO agresije, koje posledice ona ostavila na našu decu i koje će posledice biti ostavljene na buduća pokoljenja. Komemorativnim skupom, polaganjem venaca i prigodnim programom na Spomen parku Brdo Mira, opština Gornji Milanovac sa komandom kasarne Vojvoda Radomir Putnik obeležila je juče 20 godina od početka agresije NATO-a na SR Jugoslaviju. Na spomenik braniocima srpske slobode vence su položili predstavnici Vojske Republike Srbije, vrh lokalne samouprave, porodice poginulih vojnika, Društvo za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova, SUBNOR i Udruženje ratnih vojnih invalida. Nakon polaganja venaca, sveštena lica Milanovačke crkve očitala su molitvu nakon koje je usledio prigodan program. Ono što je razlika od tog do današnjeg vremena jeste što se danas po prvi put javno govori o jednoj bezumnoj akciji, o jednom
agresorskom činu NATO članica na jednu suverenu državu. Moram vas podsjetiti da pre dolaska sadašnjeg predsednika gospodina Aleksandra Vučića niko nije smeo ili nije hteo da govori o tome. Tek sad počeli smo javno da govorimo o tome, počeli smo da istražujemo koje su posledice NATO agresije ostavile na Republiku Srbiju, koje su posledice ostavile na našu decu i koje će posledice biti ostavljene i na naša pokoljenja. Sećanja na te događaje su večna. Ne možemo i ne smemo zaboraviti rušenja, stradanja, ubijanja. Naša dužnost i obaveza je, zbog naraštaja koji dolazi, da teške trenutke NATO agresije sačuvamo od zaborava kroz 24. mart i očuvamo uspomene na one koji danas nisu sa nama, a koji su u ime države dale nešto sveto, nešto najvrednije, svoje živote. U želji i nadi da se takvi dani nikada ne ponove, neka im je večna slava i hvala. U proleće 99. dnevno je nad Srbijom i Crnom Gorom bilo od 70 do čak 400 avionaleta Vojne alijanse NATO pakta. Stradala su 1142 pripadnika vojske i MUP-a, a od toga su petorica bila iz Milanovca. Jako je zvanična politika vodećeg dela tadašnjeg sveta to zataškavala i proizvela jedan jako ružan izraz koji kaže kovetaravna šteta za ljudsko žrtvu, što je apsolutno zdravom razumu nepojmivo i neopravdano. Bilo je i onog dela slobodobnog slobodarskog sveta koji tada demonstrirao i jednostavno principijalno ukazivao da se bilo koji problem, naročito ne u srcu Evrope, u jednoj najstarijih evropskih civilizacija kakav je srpska država i srpski narod, ne može se golom silom to zapravo rešiti. I tih prijatelja također u ovim teškim vremenima treba da se setimo i da nam budu putokaz za neka buduća vremena. Program komemoracije upotpunio je podmladak izvorne grupe Crnućanka s pesmama 7 sati udara i Što si setna nevesela. Vojnik Marko Marković i recitovanjem pesme Srpski vojnik i Pismo sa Košara podsjetio je na sve nesreće srpskog vojnika tokom agresije NATO alijanse. Od vazdušnih napada na SRJ, koji su trajali bez prekida 78 dana, ukupno je stradalo 3500, a ranjeno i povređeno više od 12.500 ljudi. Izložba vojnih aviona povodom godišnjice NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije otvorena u Galeriji Narodnog muzeja u Čačku. Makete aviona koji su nas napadali i onih koji su nas branili izradili su članovi maketarskog kluba Spiner iz Kraljeva i maketarskog kluba Čačak. 20 godina od NATO bombardovanja u Čačku je obeleženo i izložbom maketa vojnih aviona pod nazivom Da se ne zaboravi u Narodnom muzeju. Svi avioni koji su nadletali Srbiju i Crnu Goru tih 78 dana, ali i srpski avioni koji su branili svoju zemlju, u malom su predstavljeni publici, izrađeni stručnim rukama maketara iz maketarskih klubova Kraljeva i Čačka. Osnovni cilj je da kroz makete prikažemo kako je to izgledalo u ono vreme. I kako biste želeli poruku da pošaljete? Pa, da se to više ne ponavlja, nego da pravimo samo makete, a da ne pravimo više avione. Pored aviona, izložene su i makete ratnih sistema koji su učestvovali u obaranju američkih letelica, kao i fotografije Fotokino kluba Čačak koje dokumentuju bombardovanje grada na Moravi 99. godine. Izložbu je otvorila direktorka Narodnog muzeja Delfina Rajić. Nikada nećemo zaboraviti, a nećemo ni budućim generacijama dozvoliti da zaborave zvuke sirena, vatru, dim, sveteće protivvazdušne rakete, grad u mraku, podrume, skloništa, pitanja na koja nismo imali odgovore, zašto i do kada. Uprko svemu, naš ponosni narod našao je načina da se bori i sa tim zlom, svojim stvaralaštvom. Umetnici su slikali, crtali i stvarali umetnička dela, direktno podstaknuti ovim ratnim događanjima i okruženjem koji su i sami bili svedoci i savremenici. Izložba je otvorena za posetioce u ulazu Galerije muzeja do 15. aprila. Nova zgrada biblioteke Vladislav Petković Dis u Čačku svečano će biti otvorena sutra, a tom događaju će prisustvovati i ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević. Tako će posle više decenija pod jednim krovom u novoj zgradi biti smještena sva odeljenja ove ustanove kulture kao i brojni dodatni sadržaj. Svečanost otvaranja zakazana je za 13 sati.
A po 11. put, juče je u Požegi održan GIMFest, festival nauke i umetnosti gimnazije Sveti Sava. Svoje znanje, talenat i kreativnost učenici su kroz razne programske sadržaje i brojne atraktivne postavke sa eksperimentima prezentovali na oko 20 štandova. Ova slika možda je najbolji dokaz zbog čega se već punu deceniju sa uspehom organizuje GIMFest, festival nauke i umetnosti gimnazije Sveti Sava iz Požege. Učešće skoro svih učenika škole u realizaciji ideje nastale 1. marta 2009. godine upravo je tajna uspeha ove manifestacije. Neophodan vetar u leđa gimnazijalci sve vreme dobijaju od profesora, ali i celo kolektiva škole. Trudimo se, posebno kolektiv gimnazije, da našim učenicima prenesemo temeljna znanja i vrednosti. Da li to uspevamo, najbolje oni mogu da procene kada se upisuju na fakultete, a od mnogih fakulteta imamo potvrde da su jako uspešni. Ali pored toga smo jako dugo prepoznatljivi po našim van nastavnim aktivnostima i pre GIMFesta, a čini mi se ovaj GIMFest daje jednu novu dimenziju. Podršku u organizaciji festivala godinama pruža lokalna samouprava kao generalni pokrovitelj manifestacije. Svesni smo činjenice da ovde mladi ljudi kroz ovaj festival umetnosti i nauke dokazuju sebe, trasiraju jedan put u budućnost i na našu sreću mnogi od njih su već danas i bit će i sutra neki naučnici, visoko rangirani stručnjaci itd. Pošto su organizatori prethodnog festivala uručili ključ GIMFesta svojim naslednicima, bivši učenik gimnazije Aleksandar Savić otvorio je 11. GIMFest. Vaša maštovitost i posvećenost znanju prenose se sa jedne generacije na drugu kao duhovni stvaralački zavet koji će sasvim sigurno iz godine u godinu biti sve sadržajniji i kvalitetniji. Čestitam vam 11. festival u iskrenu želju da svoje stvaralačke potencijale pokažete i tokom studija i učinite nas ponosnim kao što ste to i do sada činili. Proglašavam 11. GIMFest otvoren. Svoje znanje, talenat i kreativnost učenici su kroz razne programske sadržaje i brojne atraktivne postavke sa eksperimentima prezentovali na 20 štandova. Na postavci fizike neki kažu da je ovo najzanimljiviji štand i mi možemo negde ovde da prikažemo dosta stvari koje se tiču nekih širokog spektra fizike kao nauke. Imamo, na primjer, Heronovu spravu, to je sprava koja uz pomoć vetra svira, odnosno to su kao orgulje koje stvaraju zvukove. Imamo Galilejev žljeb, imamo obnovljivi izvore kao jedan od bitnih faktora danas u svetu. Imamo različite objašnjenja pritiska i tih uopšte atmosferskih pojava. Ovaj eksperiment se naziva duh iz boce i koristimo vodonik peroksid i dodajemo mangan 4 oksid. Ovde dolazi do razgradnje vodonik peroksida, u pitanju je egzotermna reakcija i ona je sada upravo dodala u Erlenmeyer vodonik peroksid. Sada dodaje mangan 4 oksid i možemo videti šta će se dogoditi. Svoju inovativnost pokazali su elektroničari. Ovaj štand se zove elektronika i na ovom štandu imamo raznih vrsta, kako se zove, eksperimenata. Pre svega tu imamo 3D štampač, onda imamo CNC mašine i graviranje pomoću lasera. Pored toga imamo ovaj ultrazvučni radar, imamo pauka, onda imamo malu spravu koja služi za igranje igrice. U suštini to je to. Najnoviji štandovi su od ove godine tek u sali za fizičko, gde učenici, nema tačan naziv štand, ali učenici mogu tamo da oprobaju svoje fizičke aktivnosti, ne učenici i gosti mogu. Onda Marvel, koji je preko puta, možete posle da ga posjetite, Disney, gde se sada trenutno nalazimo, i Galerija, ona je najnovija. Ovaj štand je otprilike namenjen deci, da se deca zabave, da dođu. Naprimjer, imamo slikanje kao u zatvoru, naprimjer, pa onda imamo Alisa u zemlji čuda, teme razne iz svih Disneyevih crtaća. Pa imamo nešto o Waltu Disneyu, o njegovom poreklu i biografiji. Pored ovih postavki, posjetioci 11. GIMFesta bili su u prilici i da prisustvuju predavanjima iz oblasti istorije i književnosti, gde je tribina bila posvećena nedavno preminulom požeškom piscu Borivoju Adaševiću.
U sjajnoj atmosferi u Čačanskom hramu košarke, Borac nije uspeo da izbori majstoricu sa ekipom Six Primorske za plasman u finale druge ABA lige. U revanš meču polufinala play-offa Čačani su izgubili sa 69-73, po četvrtinama 19-26, 21-15, 11-18 i 18-14. Primorska će se za trofej i plasman u elitni rang takmičenja boriti sa ekipom MZT-a. Odlično je ekipa iz Slovenije otvorila susret. Posle prvih 10 minuta gosti su imali prednost od 7 razlike, 19-26. Ipak probudili su se domaći u nastavku susreta, nošeni sjajnom podrškom sa tribina, pa su na odmor otišli samo sa poenom minusa, 40-41. Mnogo više uzbuđenja viđeno je u drugom poluvremenu. Izabranici Jurice Golema ponovo su zaigrali veoma čvrsto u odbrani, Čačane sveli na svega 11 poena u trećoj četvrtini, dok su oni postigli 18. Kada su svi mislili da nema vremena za povratak, igrači Borca su odbijali da se predaju. Nestvarno su zaigrali košarkaši koje sa klupe predvodi Jovica Arsić u poslednjem periodu. Neverovatnom serijom od 13-0 su preokrenuli rezultat i poveli sa 64-61. Ipak, od tog momenta ponovo ekipa iz Kopra pronašla snagu odbrani i obezbedila plasman u finale. Uvijek je bilo teško igrati ovdje i uvijek će biti teško. Mi smo znali da nećemo uspjeti utakmicu prelomiti, da je Borac predobra ekipa, prekvalitetna da bi dopustila da mi prošetamo i da dobijemo. Bilo je nervoze s jedne i s druge strane, promašenih, ja mislim, 10 penala i s jedne i s druge strane, ali na kraju je presudila ipak naša kvaliteta i iskustvo, ja bih rekao, i na kraju smo mirno i zasluženo pobjedili. Mislim da smo u dobrom delu utakmice i mi pružili kvalitetnu igru, ali u posljednjih nekoliko minuta smo napravili nekoliko grešaka, tehnička faul, pa onda nesportska lična greška. Vezali su se u jednom nezgodnom momentu i oni su iz rezultatskog minusa i iz blagog knockdowna ponovo došli u egal i onda priveli tehnički utakmicu u kraju. Pobedom u hali Kremorave Primorska je opravdala ulogu favorita i potvrdila epitet jedne od najjačih ekipa u ABA 2 ligi. Ekipa Borca možda je i pregorela u želji da izbori majstoricu na Kopru. Momcima se mora odati priznanje za borbenost, a igrač više na terenu opet je bila sjajna publika u hramu košarke. Na kraju, ipak nedovoljno za željeni rezultat. Mi smo jedna mlada ekipa, pri nama je još košarkaška karijera. Čestitao bi ekipi Primorskoj na dobroj utakmici, jednoj jakoj utakmici. Stvarno, momci su izborili ovu pobedu. Muški, onako, u 40 minuta su se tukli i svakom čast. Navijači Borca su stvarno fenomenalni i čestitam im na tome. Što se nas tiče, mislim da smo možda odigrali malo slabiju utakmicu u napadu, ali sa nekim dodatnim efortom u odbrani smo sigurno dobili utakmicu. Mi smo došli ovdje da pobedimo i da idemo dalje, jer mi znamo zašto smo se iskupili i sve, a to je da naravno da osvojimo u ABA 2 ligu i naravno da jedva čekamo početak, sad se okrećemo i čekamo početak finala. Najefikasniji u pobjedničkom sastavu bio je Lens Harris sa 20 poena, dok je Marijan Čakarun dodao 16. Kod Borca najbolji je bio Ilija Đoković, koji je meč završio sa 20 poena, pratio ga je Ivan Gavrilović sa 12. Fudbaleri Borca poraženi su od ekipe Trajala u utakmici 28. kola Prve lige Srbije, odigrano je minulog vikenda na stadionu kraj Morave. Kruševljani su slavili minimalnim rezultatom, a koban po gol domaćina bio je Marko Radivojević i slobodnog udarca u 64. minutu. U utakmici sa dva potpuno različita poluvremena na kraju su se radovali Kruševljani. Meč ne toliko lep za oko u kome su obe strane napravile puno grešaka, ali je sreća bila na strani Trajala. U prvom delu utakmice igrali su jednačeno. Meč je, čini se, prelomila sporna situacija kada je u 16. Trajala srušen Fićović. Arbitar Sećković umjesto na belu tačku pokazao žuti karton zbog navodne simulacije, sa čim se nije složila domaća publika. Ti trenuci uticali su na pad koncentracije domaćina u nastavku, što su gosti iskoristili. U 64. minutu stavljena je tačka na okršaj sa Borcem. Marko Radivojević i Slobodnjaka postaviće se konačan rezultat 0-1 za Trajal. Dosta grešaka, dosta rastrzano, mogla je utakmica da ode na jednu i drugu stranu, s obzirom da je Borac imao šanse i da smo imali šanse. Na našu sreću, eto, mi smo taj slobodan udarac pretvorili u gol, lep gol Radivojevića,
i kažem do kraja smo uspeli da sačuvamo mrežu, s obzirom da je borac navalio, što kažem, onako sa svih strana ubacio i ove visoke igrače, išli su na te neke duge lopte, mi smo se bespotrebno povukli, međutim sama utakmica i sama igra to je tako diktirala. Čačani će sigurno žaliti za dobro odigranim prvim poluvremenom i nedosuđenim penalom, a da je poraz teško pao igračima borca koji su žarko želeli 3 boda u borbi za opstanak, potvrđuje izjava šefa struke Vladimira Stanisavljevića. Momcima bukvalno ne mogu ništa zamjeriti koliko su želeli i koliko su svjesni. Možda jedan od naših najboljih igre kući u kontroli utakmice, što tiče kontrole svih faza igre, protiv jednog jako dobrog protivnika. Trajala jedna ozbiljna ekipa, ali ostaje žal, dovoljno da kažem samo da svi igrači plaču kada je zadnja utakmica u prvenstvu. Jednostavno, to je mlada ekipa gdje smo trebali sa nekim... Neverovatno je da na ovakvu utakmicu izgubite utakmicu, da ne uzmete bod. Ali to nije prvi put, to je nama 7. i 8. put u nizu i evidentno nam treba napadač za gol i to je to. Pobedom u Čačku Trajal je došao do bodova koji su ga odveli na visoko 9. mesto. Borac je ostao na 13. poziciji sa 25 osvojenih bodova. Manifestacija Humanitarna univerzitetska nedelja sporta organizaciji Studentskog parlamenta i Alternativne studentske organizacije Fakulteta tehničkih nauka u Čačku održat će se od 26. marta do 5. aprila. Pored takmičenja u brojnim sportovima, najavljen je i koncert iznenađenja u Domu kulture kojim će manifestacija biti završena. Polovina prikupljenog novca biće namenjena za lečenje Luke Rakonjca, dok će ostatak biti iskorišćen za renoviranje izdvojenog odeljenja osnovne škole Tatomir Anđelić u Katrzi. 4. godinu za redom čačanski srednjoškolci, studenti, ali i svi zainteresovani građani odmerit će snage u brojnim sportskim takmičenjima od 26. marta do 5. aprila u okviru Humanitarne univerzitetske nedelje sporta. Studentski parlament i Alternativna studentska organizacija Fakulteta tehničkih nauka u Čačku organizuju ovu nedelju radi podizanja svesti omladinaca o važnosti humanitarnog rada i fizičke aktivnosti. Ova nedelja sporta je nastala kao želja studentskog parlamenta i nekih momaka pre 4 godine da su jedine dve najvažnije karakteristike, a to su upravo sport i humanost kao takva. Naši studenti kroz razne događaje i sve pokazuju humanost konstantno. 28. marta odigrati se fudbal na futsal, to jest na terenima SC Mladost, basket 3-3 1. aprila, isto na terenima SC Mladost, odbojka 1. aprila na terenima SC Mladost, ton i tenis 27. marta u gimnaziji. Pored takmičenja u basketu, futsalu, odbojci, ton i tenisu, šahu, pikadu i bilijaru bit će i zabave. 2. aprila u klubu Privat organizovat će se humanitarna studentska žurka, dok će 5. aprila manifestacija biti zatvorena koncertom u Domu kulture. Za veliki humanitarni koncert Domu kulture za sada znamo datum, u pregovorima smo sa par muzičkih zvezda, tako da i zbog njihove privatnosti i zašto ne bismo iznosili pogrešne informacije, imat ćemo informacije kroz 2 dana ko će tačno nastupati. Za sada znamo da će to biti sigurno neko od poznatih ličnosti, da će biti neko od pevača sa domaće scene, neko ko je trenutno moderan, koga slušaju neke novije generacije, tako da se nadamo velikom spektaklu i punu Domu kulture 5. aprila od 19:00. Polovina prikupljenih sredstava biće usmerena na lečenje našeg sugrađanina Luke Rakonjca, dok će ostatak novca biti iskorišćen za obnovu osnovne škole Tatomir Anđelić u Katrzi. Prema prognozi meteorologa, od utorka do četvrtka očekuje nas promenljivo oblačno i hladnije vreme. Ponegde je slaba kiša, na planinama slab sneg. Temperatura bi u ova 3 dana trebalo drastično da padne, sa današnjih 20 stepeni na svega 11 do 12 stepeni Celzijusa. U Čačku sutra oblačno sa kišom, minimalna temperatura svega 2 stepena, a maksimalna 10. Sponzor vremenske prognoze – Simpo. U Srbiji će sutra biti oblačno sa kišom i hladnije, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnje temperature kretaće se od 0 do 9, a najviše dnevne od 9 do 15 stepeni. I u Čačku će biti pretežno oblačno, hladnije sa kišom, s temperaturom od 2 do 10 stepeni. U narednim danima se očekuju hladna jutra i pretežno sunčani dani uz postepeni porast temperature. Biometeorološka situacija može imati relativno nepovoljan uticaj na hronično obolele.
Cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima, kao i nervno-labilnim osobama, se savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu bolova u mišićima, glavobolje i smanjene radne sposobnosti. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Krem Pomilino. U salonima nameštaja Matis u Čačku i Gornjem Milanovcu do 21. aprila iskoristite popuste do 50% na kuhinje i trpezarije. Odloženo plaćanje na 12 meseci bez kamate. Isporuka 7 dana. Posetite nas u Čačku, ulica Doktora Dragiše Miševića 148 i u Gornjem Milanovcu, ulica Rudnička 6. Matis, oseti razliku. Prodaja poslovnih prostora u ulici Svetozara Markovića 60. Struktura 88, 120, 150 i 220 kvadratnih metara. Kontakt telefoni 064 91 23 913 i 064 153 8374. Mičić, Gradac. NLB na polju. Krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Moderna saobraćajnica u Lugovima za oko 4 meseca. Rekonstrukcija ulice Aleksandra Savića je jedna od najskupljih i najvažnijih investicija u putnu infrastrukturu Čačka u ovom trenutku. Milanovac dobija nova mesta za parkiranje. 20 godina početka NATO bombardovanja obeleženo u Čačku i Milanovcu. Košarkaši Borca stali u polufinalu play-offa ABA 2 lige, poraženi kod kuće u revanšu sa Primorskom 69-73. I fudbaleri Borca izgubili na domaćem terenu od Rajala minimalnim rezultatom. Sutra zahlađenje, u Čačku maksimalno 10 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji i podsjećam da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.